Privreda Šumadijskog okruga je regionalno posmatrano u prvih 10 meseci ostvarila najveći spoljnotrgovinski suficit u Srbiji u iznosu od preko 315 miliona evra. Uprkos tome što se privreda Kragujevca suočila sa novim ograničenjima u poslovanju kao posljedica pandemije COVID-19, veliki izvoznici i prerađivačke kompanije sa teritorije Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga uspele su da zadrže svoje proizvodne kapacitete. To se pre svega odnosi na partnere u EU gde su uspeli da obezbede plasman svojih proizvoda. Tako privreda Šumadijskog upravnog okruga izvozi oko 80% svoje proizvodnje i pruža usluge na teritoriji Evropske unije. To je pre svega izuzetno značajno imajući u vidu da oko 80% izvoza proizvoda i usluga sa teritorije Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga ide ka teritoriji Evropske unije. Možda najbolje o tome i govori podatak da je u prvih 10 meseci ove godine, recimo privreda Šumadijskog upravnog okruga, ostvarila spoljnotrgovinski suficit u iznosu od preko 315 miliona evra. Regionalno posmatrano, ovaj spoljnotrgovinski suficit je najveći spoljnotrgovinski suficit ostvaren u Republici Srbiji, ali i moram da napomenem da je ovaj suficit veći od ostvarenog suficita koje je ostvarila privreda Šumadijskog upravnog okruga u istom periodu protekle godine. Dakle, upravo u ovoj godini, u periodu pandemije, privreda Šumadijskog upravnog okruga uspela i da ostvari rast spoljnotrgovinskog suficita. Također bih napomenuo da jedan broj kompanija je uspeo da uvede nove proizvode i usluge, koje su pre svega rezultat trenda relociranja dobavljača velike kompanije iz Evropske unije sa dalekih tržišta ka Evropi. U tom trendu, u tom procesu, kompanije sa teritorije Republike Srbije, kompanije sa teritorije Šumadije i Pomoravlja, grada Kragujevca su izuzetno konkurentne i jedan broj naših kompanija je dobio nove poslove, nove pozicije za proizvodnju kao rezultate upravo ovog trenda o kojem sam govorio. U toku je čak i nabavka nove opreme upravo za proizvodnju novih pozicija. Najveći teret kao posljedica pandemije podneli su ugostiteljstvo, turizam i putnički saobraćaj. Najviše traga kao posljedica, pre svega ekonomskih posljedica pandemije COVID-19 je ostavljeno u sektoru ugostiteljstva, turizma i putničkog saobraćaja. U tom smislu mi smo upravo imali, pored ona prva dva ekonomska paketa vlade Republike Srbije koja su bila opšta, i treći paket koji je bio fokusiran pre svega ka hotelijerima, što je bilo izuzetno značajno imajući u vidu da u određenom periodu vodeći hoteli u gradu Kragujevcu su imali procenat iskorišćenja samo između 2 i 10%. I konačno imamo i ovaj paket ekonomskih mera vlade Republike Srbije koji se realizuje u decembru, koji je pre svega fokusiran ka ugostiteljima i ka turističkoj privredi. Privredna komora Srbije će nastaviti da prati pre svega rezultate po sektorima i u tom smislu činiti i dalje predloge kako bi podržala iniciranje poslovnih aktivnosti u najugroženijim sektorima. Zaočekivati upravo da najsporiji oporavak upravo bude u 2021. godini u sektoru ugostiteljstva, turizma i putničkog saobraćaja. Međutim, ohrabruje podatak da je u Kragujevcu u ovoj godini u radnoj zoni Feniks započeta izgradnja poslovnog objekta i to drugog za potrebe kompanije Jan Feng, a gradi ga holandska kompanija CTP. Posebno bih želeo da napomenem da me izuzetno ohrabruju dva događaja u ekonomskoj sferi grada Kragujevca u 2020. godini. Prvi je odluka CT Parka da kupi lokaciju u gradu Kragujevcu za vreme trajanja vanrednog stanja. Dakle, u junu mesecu ove godine je na istoj lokaciji CT Park započeo gradnju hale za potrebe kineskog Yanfenga i ova hala se ubrzano završava i ovih dana to možemo i videti. Zašto je ovo značajno? Pa zato što je CT Park i pre toga, početkom 2019. godine, kupio lokaciju u izuzetno kratkom roku, izgradio halu
i kineski Yanfeng je počeo proizvodnju u novembru prošle godine. Odluka da samo posle nekoliko meseci posle ovoga se ponovo kupi još jedna lokacija gde će Yanfeng započeti vrlo brzo proizvodnju još jedne svoje divizije je jasna poruka da su ovi poznati investitori izuzetno zadovoljni pre svega paketom podrške vlade Republike Srbije domaćim i stranim investitorima i s druge strane da su zadovoljni i predinvesticijalnom i postinvesticijalnom podrškom grada Kragujevca. Nema bolje poruke da je jedna lokacija investiciono zaista atraktivna od odluke prepoznatljivih, renomiranih investitora da reinvestira na određene lokacije i to je ono što se upravo i desilo ovom prilikom. Drugi događaj od izuzetnog značaja u ekonomskoj sferi grada Kragujevca, koji bih posebno želeo da napomenem, je početak proizvodnje tramvaja u Siemensovim halama u manjem industrijskom parku. Ovo je izuzetno značajan događaj ne samo za industriju grada Kragujevca, već za industriju Republike Srbije. Želim da napomenem da je potpuno jasno da će već 2021. godine veliki broj tramvaja biti proizveden u ovim halama i naravno biti isporučen klijentima Siemensa, pre svega u Evropskoj uniji. Još jedna jasna poruka da će ne samo rasti izvoz, spoljnotrgovinski suficit privrede Šumadije i Pomoravlja, nego da je to potpuno jasna poruka da se veliki, kompleksni projekti velikih stranih i domaćih investitora u izuzetno kratkom roku mogu realizovati na teritoriji Srbije, naravno jasno i na teritoriji grada Kragujevca i naravno u tom smislu to je još jedna potvrda velike investicione atraktivnosti Republike Srbije i naravno u ovom trenutku govorim pre svega grada Kragujevca. I dozvolite mi na kraju da svim privrednicima Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga, privrednicima grada Kragujevca, pre svega poželim mnogo zdravlja i uspešnu i srećnu novu 2021. godinu. Ovu godinu, kada je reč o privredi, obeležio i početak proizvodnje tramvaja u Siemensovim halama u Mind industrijskom parku. Ovo je značajno ne samo za grad Kragujevac, već i za celu industriju Srbije. Fabrika Siemens Mobility u Kragujevcu u protekle dve godine prošla je proces transformacije od proizvođača komponenti do proizvodnje kompletnih tramvaja.